Lijep pozdrav, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju iz kemije. Tema današnje lekcije su oksidi metala, a moje ime je Zrinka Pongrac-Štimac. Učenje uz ovu video lekciju olakšat će vam simboli koje vidite na slici. Gore u sredini simbol je koji upućuje da zaustavite video lekciju i zapišete bilješke ili odgovore na postavljena pitanja. Pored toga, nalazi se simbol koji upućuje na gledanje videozapisa. Dolje lijevo, simbol je koji upućuje na pretraživanje interneta i dodatne literature, a plavi oblačić s upitnikom stoji uz pitanja za razmišljanje. Ključni pojmovi današnje lekcije su bazični i amfoterni oksidi. Na početku objasnimo što su oksidi. Oksidi su spojevi s kisikom u kojima atomi kisika imaju oksidacijski broj -2. Kisik će tvoriti spojeve s atomima gotovo svih kemijskih elemenata. Jedino ne reagira s helijem, neonom, argonom i kriptonom. Okside metala dijelimo u dvije skupine. To su bazični oksidi poput natrijevog oksida i kalcijevog oksida ili amfoterni oksidi, poput berilijevog ili aluminijevog oksida. Razmislite prema kojim su kriteriju oksidi metala razvrstani u ove dvije skupine. Pretpostavljamo da ste odgovorili točno i da odgovor glasi prema vrsti produkta koji nastaje u reakciji određenog oksida s vodom. Predlažemo da prvo istražite svojstva bazičnih oksida. Pažljivo promotrite tablicu u kojoj su navedena tališta natrijevog, kalijevog, magnezijevog i kalcijevog oksida. Zatim odgovorite na postavljena pitanja i riješite zadatke. U kojem su agregacijskom stanju bazični oksidi pri sobnoj temperaturi? Drugo pitanje, koja je vrsta kemijske veze prisutna u bazičnim oksidima? Zatim prikažite Lewisovim simbolima i parcijalnim jednadžbama nastajanje veze u formulskim jedinkama prikazanima u tablici i objasnite kako radijusi i naboji iona utječu na jakost kemijske veze. Pomoć potražite u udžbeniku ili na internetu i dok rješavate zadatke, molimo vas zaustavite video. Predlažemo također da pogledate dva pokusa s kalcijevim oksidom. Pokusi su dostupni na poveznicama koje vidite na slici, a do istih pokusa možete doći i skeniranjem priloženih QR kodova. Nakon toga riješite zadatke. Za prikazane promjene napišite jednadžbe kemijskih reakcija s agregacijskim stanjima reaktanata i produkata. Za svaku reakciju odredite je li endoterna ili egzoterna, te navedite primjere uporabe metalnih oksida. Dok rješavate zadatke, molimo vas zaustavite video. Pogledajte također i pokus sinteze magnezijevog oksida i oksidacije bakra. Zatim napišite za prikazane promjene jednadžbe kemijskih reakcija s agregacijskim stanjima reaktanata i produkata i odredite za svaku reakciju je li endoterna ili egzoterna. Uz pomoć priložene tablice istražite sada svojstva amfoternih oksida. U kojem su agregacijskom stanju amfoterni oksidi pri sobnoj temperaturi? Koja je vrsta kemijske veze prisutna u amfoternim oksidima? O čemu ovisi jakost privlačnih sila u amfoternim oksidima? I objasnite svoj odgovor, te za dobivanje kojih se tvari i u proizvodnji kojih uređaja upotrebljavaju navedeni oksidi. Pomoć potražite u svojim udžbenicima iz kemije ili u dodatnoj literaturi. A dok odgovarate na postavljena pitanja, molimo vas zaustavite video lekciju. Na kraju ponovimo. Na početku prikažite jednadžbama kemijskih reakcija dobivanje ovih spojeva. FeO, Fe2O3, MnO2, Li2O i ZnO.
označite uz svaki reaktant i produkt njegovo agregacijsko stanje. Zatim riješite sljedeći zadatak. Izračunajte mase željeza potrebnih da u reakcijama oksidacija nastane 100 g željezova 2 oksida, odnosno 100 g željezova 3 oksida. Za dobivanje kojeg je oksida potrebna veća masa željeza. Treće, napišite jednadžbu kemijske reakcije litijevog oksida s vodom i navedite naziv nastalog produkta. Te četvrto, na primjeru aluminijeva oksida objasnite pojam amfoternosti. Hvala vam što ste o oksidima metala učili sa mnom. Srdačan pozdrav!